Zahvaljujem predsednice Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi građani. Pitanje koje danas postavljamo kao poslanički klub Demokratske stranke u svoje lično ime jeste da li postoji strategija za razvoj domaćeg turizma. Malo smo zbunjeni najavama premijera Srbije zato što se najavljuju poreski podsticaji za domaći turizam, a još uvek nikome nije jasno kako i na koji način će to biti sprovedeno u delo. I takođe nam nije jasno zbog čega premijer najavljuje poreske podsticaje, a s druge strane Ministarstvo finansija od 14. aprila 2015. godine prvi put tumači, citiram, kada poslodavac na teret sopstvenih sredstava zaposlenima obezbeđuje učestvovanje u aktivnostima koje za cilj imaju jačanje timskog duha, takozvani team building, takvo primanje predstavlja činjenje pogodnosti zaposlenima koje podleže oporezivanju porezom na dohodak građana na zaradu i plaćanju doprinosa za obavezno socijalno osiguranje po osnovu zarade. Drugim rečima, preko 80% kapaciteta van privrednih centara u Srbiji, koji predstavljaju, naravno, pre svega veliki gradovi Srbije. U unutrašnjosti Srbije 80% turističkih aktivnosti, hotelijerstva i kapaciteta popunjavaju se isključivo preko toga što poslodavac ili poslodavci u javnom ili privatnom sektoru šalju radnike na takozvani team building u cilju poslovne edukacije, u cilju uspostavljanja bolje organizacije u poslovanju, u cilju razvijanja timskog duha, u cilju poslovnih radionica. Ono što jeste naše pitanje je zbog čega Ministarstvo finansija ovim tumačenjem zapravo radi potpuno suprotnu stvar u odnosu na onu koju je predložio premijer Srbije, jer će ova odluka Ministarstva finansija u krajnjoj liniji onemogućiti dalji razvoj turizma, što samo govori da strategija za razvoj domaćeg turizma u Srbiji apsolutno i ne postoji. Kada su u pitanju pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Vojske Republike Srbije, kada su u pitanju radnici iz privatnog sektora, oni u buduće neće od strane poslodavaca biti slati na takozvani team building iz prostog razloga što se troškovi uvećavaju za 60% od vrednosti organizacije samih putovanja. Dakle, ukoliko 70.000 dinara po osobi bude u buduće izdvajalo, moraće biti uplaćeno još 6.000 dinara poreza zato što Ministarstvo finansija ima posebno tumačenje po prvi put u svojoj istoriji. Na kraju, turizam u Srbiji zbog nekoliko vaučera od 5.000 dinara neće zaživeti. Na ovaj način Ministarstvo finansija doprinosi tome da u unutrašnjosti Srbije van privrednih centara će potpuno zamrti turistička aktivnost. Ono što je do sada bila praksa da oni hotelijeri koji su živeli od korporativnih jednodnevnih ili višednevnih putovanja, to sada više neće biti slučaj zato što se troškovi uvećavaju za 60% kada su u pitanju porezi. U odnosu na 2011. godinu, kada je Ministarstvo finansija to primanje zaposlenog oslobađalo od plaćanja poreza na zaradu, sada je to, ponavljam, 60% više, što će za 80% smanjiti aktivnost kada je u pitanju turizam van privrednih centara u Srbiji. Ono što je takođe važno jeste pojašnjenje poreskih podsticaja za razvoj domaćeg turizma iz prostog razloga što na ovom primeru, kada je u pitanju premijer Republike Srbije i kada je u pitanju ministarstvo iz iste vlade, imaju potpuno suprotno viđenje razvoja domaćeg turizma, što će u potpunosti doprineti tome da kolizijom propisa i najava se zbune pre svega građani koji će možda želeti da ostanu ovog leta u Srbiji i da letuju u Srbiji, to neće učiniti iz prostog razloga što nije jasno kako i na koji način će poreski podsticaji biti omogućeni onima
koji se budu odlučili na ovaj postupak. Zahvaljujem.